Na vreme ste pitali, s obzirom da već u oktobru stižu prve količine vakcine protiv gripa, do kraja oktobra će, novembra se izvoditi vakcinacija sezonskom vakcinom protiv gripa i planirane količine su na nivou od prethodne godine, očekujemo još bolji obuhvat vakcinacija protiv gripa, s obzirom da je i prošla godina bila i itekako epidemijska. Mi smo prijavili epidemiju gripa na području okruga i imali veliki broj obolelih i laboratorijski potvrđenih slučajeva i AH1 i tip B. I da kažemo još jednom, najugroženija grupa stanovništva su? Kategorije za vakcinaciju protiv gripa, pa hronični bolesnici, definitivno hronični i stariji. Znamo već koje kategorije hroničara, bolesnici sa plućnim bolestima, sa srčanim, sa metaboličkim poremećajima, dijabetesom, melitusom, odnosno šećernom bolešću, bubrežni, prosto svi hronični bolesnici kojima grip može da dovede do teških komplikacija, a čak i smrtnog ishoda, poželjno i starije osobe, ali i osobe koje su u punom zdravlju, da kažem, ali su u visokom riziku da dobiju grip, eksponirani, to su javne službe, tu spadaju i mediji svakako, šalterski radnici i zdravstveni radnici i u prosveti. Prosto ove godine smo pravili malo plan, povećali smo broj doza za sledeću sa 20%, baš iz tog razloga što očekujemo bolji obuhvat, odnosno veće interesovanje, a i zakonsku obavezu da se vakcinišu zdravstveni radnici.